Damir Ostorac from Croatia, 16.3 CrossFit Games Open 2016. Budeš spreman, kad čuješ gol, onda kad čuješ bit. 3, 2, 1, gol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jedan, dva, tri, 0,34. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, 9, 10. Jedan, dva, tri, 1,15. To, drži to, ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ima. Samo diši. 1, 2, 2,04. Odlično. Ovo je treći. Ajmo, samo 5, idemo. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo. Odlično. Ajmo, čekaj. 6, 7, 8, 9, 10. Ajmo znači. 83, ajmo. Ajmo gore. 1, 2, 2,58. Bravo, idemo dalje odmah. Baci 5 pa odmori, ajde. 1, 2, 3, 4, 5. Ajmo. 3 napravi 2 minute. 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. Odlično, drži taj ten. Imaš 3, ajmo. 1, Bravo. 2, 3, 3,52. Ajmo. 2 minute još. 3 minute, pardon. 1, 2, 3, 4, 5. Ajmo nazad. Čak druga polovica je, sad trebaš stisnuti, ajde. Sad trebaš stisnuti, ajmo. 6, 7, 8, 9, ajmo 10, samo 10. Super. Bravo.
Bravo. 4.30. Ajmo. Idemo gore. Ajmo gore. Imaš to, ajde. To, ajmo. Jedan, imaš, ajde. To. Ajmo še. 4.58. Ajmo, kreni. 2 minute, ajmo. Kreni, sad moraš kreni. Ajde čak. 1, 2, 3, Sad 7. 4, 5. Ajmo. Minuta i po, ajmo. Stavi minutu i po u koji moraš ići. Ajde, sad moraš stisnuti. 6, 7, 8, 9, 10. Ajmo gore. Idemo čak. Ajmo gore. Ajmo. Bravo. Čvrsto, ide. Ajmo, minuta, idemo. Još jednu, ajde. Ajmo. Bravo. 6.06. Idemo sad. Imaš, stigneš još, ajde. Puno znaš šta jesu. Ajde. 1, 2, idem broker. 3, 4, 5. To. Odmah. Ajmo. 6, 7, 30. 8, Imaš vremena, ajde. 9. Ajmo šam. Moraš ići vam. Moraš 20 sekundi. Ajmo, 1. Idemo brzo. To. Ajde čak. Ajde. 10 sekundi. Ajmo, još jedan brzi, jaki. Mori. Ajmo. Sad. Sad. Imaš. Ajde, gore. Jebem, dobro. Bravo čak, bravo. Da vidimo utege. Five kilo. 5 kilo. 2.5 kilo. 20 kilo bar. To je to, a? Koji je taj breaker? 6.06. Plus. To mogu. 10. Plus. To je to.